Zdravo, milosti puna, gospodin s tobom. Ko si ti i što znači ovaj pozdrav? Ne boj se, Mario, ta našla si milost u Boga. Evo, začet ćeš i roditi sina i nadjenuti mu ime Isus. Biće sin Boži, njegovo kraljevstvo neće biti kraja. Duh Sveti sići će na te i sila svemisljega će te osjeniti. Biće to sin Boži. Evo, službenice Gospodnje, neka mi bude po riječi tvojoj. Josipe, Josipe, došao mi anđel i rekao da ću roditi sina. Kako je to moguće? Josipe, ne boj se, ne ostavljaj Mariju samu, dijete koje nosi je od Boga. Vjerujem. U one dane iziđe naredba cara Augusta da se izvrši popis svega svijeta. Marijom, svojom ženom koja bijaše trudna, pođe na popis u Betlehem. I dok su bili ondje, navršilo je se vrijeme da rodi. Porodi svoga prvorođenca, povi ga i položi u jasle, jer za njih nije bilo mjesta nigdje drugdje. Mene. Gdje ćemo se sakriti? Ne bojte se, nosi vam Boži glas. Rodio se kralj nebeski i pastir svi u vas. Požurimo k njemu, ali mi ne znamo put. Lako ćete ga naći, samo pratite najsjajniju zvijezdu do štalice koju ona obasjava. Mi ti se klanjamo, mi te molimo, uvijek budi s nama. Tri kralja, vidjevši zvijezdu na istoku, krenuše na dalek put. Stigavši u Jeruzalem, obratiše se kralju Herodu.
Gdje je novorođeni kralj židovski? Gdje je novorođeni kralj židovski? Vidje smo sjajnu zvijezdu na istoku i dođošmo da mu se poklonimo. Pođite u Betlehem i pomno se raspitajte za dijete. Kad ga nađete, recite mi da ja pođem da mu se poklonim. Ovo zlato je znak da si ti naš pravi kralj. Ovaj tamjan je znak da si ti naš pravi Bog. Ova mast znak je tvoga čovještva, ljudske prirode. Hrvatskim božićnim pjesmama. Veselje ti navješćujem, puče kršćanski. Rodio nam se Bog i čovjek usred stajice. Nebo daj oku zvijezdu visoku vidjeti. Tri kralja jahahu s onih sunčanih stran. Danas se čuje događaj novi. Svanu nam čestite svjetlosti zora. Bog se rodi, sunašce naše u Betlemu. Veseli se, majko Božja, puna milosti. Spavaj, spavaj, mali Božiću. Radujte se, narodi. Priđite vjerni u radosnom slavlju. Kirije eleison, Kriste eleison, Isus se rodi u štalici. Zdravo budi, mladi kralju, u štalici rođeni. Može zbor, radujte se, narodi. Radujte se, narodi, kad čujete glas, da se Isus porodi u blaženi čas. Svaki narod čuj i Betlemu prisut.
Evo, želim nešto župnike još reći.